Tri naoružena drona oborena su danas iznad aerodroma Erbil u severnom Iraku, gde su stacionirane američke i druge međunarodne snage, saopštila je služba za borbu protiv terorizma iračkog Kurdistana, napominjajući da je reč o dva odvojena napada. Trenutno je nejasno ko je odgovoran za napade, najnovije u nizu napada na američke trupe u Iraku i Siriji, dok rastu tenzije na Bliskom istoku zbog rata između Izraela i Hamasa. Odbrambeni sistem u vojnoj bazi u blizini aerodroma uspješno se odbranio od dronova, navodi se u saopštenju. Nije bilo žrtava niti štete na infrastrukturi, rekao je zvaničnik američkog ministarstva odbrane. Irački premijer Mohamed al-Sudani obećao je da će pronaći odgovorne za nedavne napade na tri vojne baze u Iraku u kojima se nalaze savjetnici međunarodne koalicije, uključujući Ain al-Asada u zapadnom Iraku, vojnu bazu u blizini međunarodnog aerodroma Bagdad i Harir u Erbilu, preneli su mediji.